vaš stav u vezi budžeta za sljedeću godinu, stav napredne stranke? Pa znate kako, budžet je stvar dogovora i procjene. Kada je razgovaralo se dugo o budžetu i kada se vidjela situacija u društvu takva kakva je, financijska, ekonomska, i mi smo išli, u stvari, teralo nas je i potrebe javnih preduzeća i svih potrošača, budžeta su nas terale, bili su zahtjeva, je bilo da smo imali milijardu, malo bi bilo, koliko je zahtjeva. Onda smo kresali te naše potrošače budžeta, smanjivali koliko smo mogli maksimalno i došlo do ove brojke koja je, mi mislimo, realna. Vidjet ćemo, ako ne bude, morat ćemo vršiti rebalans. Pokušat ćemo da nabavimo sredstva iz malo iz pokrajine, malo iz Republike, da bi olakšali ovaj život građanima i da potrošnja budžeta bude maksimalno ka uštedi neka potrošnja. Mislim da je realan i snaga skupštine koja je pokazala 42 odbornika glasanjem je da je budžet više imao. U stvari, kad se osvore oko budžeta i nije bilo kritika. Izuzev Čantavira, pozorišta, druge stvari nisu bile upućivale na zamjerke opozicije. I šta da mi kažemo iz pozicije, zadovoljni smo sigurno. Ako smo jedina zamjerka budžetu koja je bila pozorište u Čantaviru, prihvatamo ju, da je moguće da smo požurili, da nismo još trebali, ali ako ne uradimo danas, morat ćemo sutra. Isto je to sve. Tako da, nadam se da će uspjeti da ostvarimo ovaj budžet i onda bi to bilo dobro. Šta kažete na ove kritike što ste dobili da će odmah biti rebalans i da ništa ne valja i ništa? A to je kasnije uslijedilo, posle izlaganja gradonačelnika u diskusiji oko budžeta, to nismo vidjeli. To smo čuli posle izlaganja gradonačelnika, odgovora gradonačelnika odbornicima, tako da neće ga biti sigurno, ja ne vjerujem, bar do maja, 6. mjeseca tamo, da ćemo imati potrebe da idemo u rebalans. Hvala.